Najvažniji zadatak predstavnika opštinske vlasti je otvaranje novih radnih mesta za naše sugrađane, rekao je predsjednik opštine Paraćin Saša Paunović. On je na tradicionalnoj konferenciji za medije pred dan opštine rekao kako je to zadatak koji će pokušati da sprovede u budućnosti, kao i da će pomoći investitorima da lakše i brže pokrenu privredu u gradu na Crnici. I ovog trenutka neki 20 kupaca je već u industrijskoj zoni, 11 objekata je izgrađeno ili se gradi i očekujemo da vrlo brzo imamo još nekoliko kupaca novih parcela, u toku je preparcelacije jednog dela manjeg zone gde imamo zainteresovane preduzeća iz inostranstva koje žele da kupe te parcele, da grade svoje objekte u narednom periodu i kada budemo završili i industrijski park i nadamo se kada sprovedemo javni poziv i dobijemo zakupce ili kupce industrijskog parka, imat ćemo preko 20 preduzeća koje će aktivno raditi u industrijskoj zoni. Jedna od tih kompanija već posluje u Paraćinu, a reč je o švedskom Remasteru, koji proizvodi kablove za teške građevinske mašine. Oni će narednih godina, prema rečima Paunovića, u novoizgrađenoj hali u industrijskoj zoni Zmič zaposliti blizu 1000 radnika. Opština, ovog trenutka jeste u fazi ugovaranja izgradnje industrijskog parka. Dobili smo potrebne saglasnosti tokom prošle ove godine od strane državnih organa i u narednih nekih mesec dana procedura će trajati ugovaranje ovog objekta. Objekat treba da bude gotov početkom sledeće godine, vrednost će biti preko 200 miliona dinara. Paraćin je pao na 110. mesto po broju stanovnika koji odlaze iz naše opštine, kaže Paunović, a on to vidi kao pozitivan podatak. Naime, Paraćin je do 2016. godine bio na 108. mestu od nekih 145 jedinica lokalne samouprave. Dakle, ona koja je prva na toj listi je opština koja ima najveću emigraciju, gde se najviše smanjilo stanovništvo i što ostaje niže na listi, to znači da imate manji odlazak stanovništva, manje smanjenje stanovništva u vašoj opštini. Dakle, bili smo na 108. mestu, sada smo na 110. mestu. Dakle, smanjuje se odlazak stanovništva iz Paraćina u poređenju sa drugim opštinama u Srbiji. U poslednjih 6 godina 71 investitor je izrazio želju da posluje u Paraćinu u 88 proizvodnih objekata ukupne površine od 68.000 kvadrata. Prošle godine u ovo vreme imali smo 65 investitora u zadnjih 6 godina, dakle od 2013. od kraja ekonomske krize, a sada imamo još 6 novih. Tada je bilo 55.000 kvadratnih metara izdatih građevinskih dozvola za poslovanje i proizvodnju. Dakle, ne govorimo o zgradama za stanovanje sa lokalima, nego baš objektima koji su namenjeni za rad preduzeća. A ovog trenutka imamo još nekih 13.000 kvadrata poslovnog i proizvodnog prostora više. To je za nekih 16.000 kvadrata više od ukupne površine nekadašnje fabrike štopa za 6 godina. Predsjednik opštine Paraćin Saša Paunović je pred kraj obraćanja velikom broju prisutnih medija ostavio mogućnost da ukoliko se izborni uslovi promene, Demokratska stranka ipak učestvuje na redovnim lokalnim izborima u Paraćinu. U suprotnom na njima neće učestvovati. Ono što je potpuno sigurno, Demokratska stranka u Paraćinu neće ni u okviru koalicije, niti samostalno predati izbornu listu za lokalne izbore. To je moj odgovor. Godina za nama bila je godina velikih infrastrukturnih projekata. U Paraćinu je izgrađen sistem za odbranu od poplava, izgrađena je fontana sa trgom u centru grada, brojna igrališta u opštini i seoskim mesnim zajednicama, kao i početak izgradnje novog vodovodnog sistema.